Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo su vijesti dana. Vijeće za opšte poslove Evropske unije sutra će u Briselu dati zeleno svjetlo aplikaciji BH za članstvo u Uniji, potvrdio visoki evropski zvaničnik za BHRT. Bosna i Hercegovina učinila značajan napredak u provođenju reformske agende, poručili predstavnici Evropske unije. O izvršenju odluke o zakonu o praznicima Republike Srpske, Ustavni sud BiH raspravljaće na sjednici krajem mjeseca. Uoči zasjedanja Generalne skupštine UN-a u Njujorku održan samit o izbjeglicama i imigrantima na visokom nivou. Dobre vijesti stižu iz Brisela. Nakon što je Bosna i Hercegovina ispunila preduslove, Vijeće za opšte poslove Evropske unije sutra će dati zeleno svjetlo njenoj aplikaciji za članstvo u Uniji. Detalje ima kolega Elvir Bucalo. Ostatak večeri.